U Republici Srpskoj testirano je 1375 laboratorijskih uzoraka. Virus korona potvrđen je kod 177 osoba. Prema mjestu prebivališta 50 iz Banja Luke, po 17 iz Bijeljine i Trebinja, po 14 iz Doboja i Prijedora, 9 iz Kozarske Dubice, 7 iz Nevesinja. Zaraza je registrovana u još 25 lokalnih zajednica. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 5 smrtnih slučajeva, kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Radi se o 3 muškarca i 2 žene srednje i starije životne dobi iz Prijedora, Teslića, Doboja, Banja Luke i Laktaša. Građani se od danas u Banjalučkom domu zdravlja mogu testirati brzim antigenskim testovima na COVID-19. Uzimanje uzoraka i testiranje radi se u odjeljenju za hematološku i biohemijsku dijagnostiku od 9 do 11 časova. Nije potrebno naručivanje, a cijena brzih testova je 40 maraka. Inače, Upravni odbor Kompenzacionog fonda Republike Srpske odobrio je finansijska sredstva od 1,5 milijuna konvertibilnih maraka sa PDV-om za nabavku direktnih antigenskih testova za dokazivanje COVID-a za potrebe zdravstvenih i drugih ustanova u Srpskoj. Za nabavku je zadužen Institut za javno zdravstvo. Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH u protekla 24 časa prijavljeno je 19 smrtnih slučajeva i 282 novozaraženih. Novi slučajevi zaraženih potvrđeni su u svim kantonima. Inače, Federalno ministarstvo zdravstva je napravilo plan vakcinacije koji će se sutra naći na vladi Federacije, a Klik saznaje da će vakcine biti distribuisane svim kantonima i da je plan da postoje 4 distributivna centra Sarajevo, Mostar, Tuzla i Bihać. U Hrvatskoj je u posljednja 24 časa registrovano 1135 osoba zaraženih virusom korona, dok je 26 preminulo. Nacionalni štab civilne zaštite saopštio je danas da je Hrvatska pooštrila uslove za prelazak granice od 15. januara i da je nova odluka donesena zbog širenja novog soja virusa korona, na čijoj su listi trenutno Velika Britanija i Južnoafrička Republika. Popis država koji je na neki način sastavni dio ove odluke donosit će Hrvatski zavod za javno zdravstvo, a prema tim putnicima primjenjivat će se posebne epidemiološke mjere, što znači da će pri ulasku u Hrvatsku morati predočiti negativan PCR nalaz koji nije stariji od 48 sati, te će im se uz to odrediti i mjera obvezne karantene, odnosno samoizolacije u trajanju od 14 dana. U ponedjeljak u Rijeci počinje vakcinacija protiv virusa korona opšte populacije, tačnije svih starijih od 65 i hroničnih bolesnika koji su se na to odlučili, piše Jutarnji list. U Sloveniji je novih 2092 slučajeva koronavirusa, preminulo je 17 osoba. Prema posljednjem presjeku u Srbiji je od posljedica COVID-19 preminulo još 25 oboljelih, a zabilježeno je 2267 novih slučajeva zaraze. Na respiratoru je 189 pacijenata, testirano je 12.889 osoba.